Poštovani gledatelji i ljubitelji animiranog filma, dobrodošli u Animatik. Stvaralaštvo animiranog filma pravi je kontinuum kada je riječ o uvjetima u kojima nastaje. Uz profesionalno stvaralaštvo, u njemu važno mjesto ima i neprofesijski animirani film. Njegove predstavnike redovito gledamo na godišnjim revijama Hrvatskog filmskog saveza. Ovog se studenog tako održava 53. revija Hrvatskog filmskog stvaralaštva, na kojoj se prikazuju i vrednuju neprofesijska ostvarenja svih filmskih rodova. U iščekivanju ovogodišnje revije u današnjem Animatiku govorimo o prošlogodišnjoj, na kojoj su se uspješno predstavili i autorice i autori animiranog filma. Tko je lani na reviji prikazao animirane filmove Holc Maria i zrakoplovne snage protiv JFK-a? Kojim su se radom VR animacije Milivoj Popović i Veljko Popović natjecali na ovogodišnjem Animafestu? I što otkriva linija života u nagrađivanom radu svestranoga francuskog filmaša Serža Avedikijana? Animiranom čitanju iz dlana posvetit ćemo se pri završetku današnjeg Animatika. Na samom početku odlazimo u svijet virtualne stvarnosti. Film Dislokacije radi je Milivoja Popovića i Veljka Popovića, koji je ove godine na zagrebačkom Animafestu prikazan u natjecanju VR animacije. Evo, mi se nalazimo ovdje ispred instalacije galerijskog tipa unutar koje se nalazi VR headset, unutar kojeg onda gledatelj ima priliku doživiti naše VR iskustvo koje smo nazvali Dislokacijom. Ono što smo htjeli s tim imenom reći i pokazati je zapravo sama suština toga rada, a to je dislokacija osobe, bilo da se radilo o fizičkoj ili mentalnoj dislokaciji. Nekako shvaćamo taj problem migracije, izbjeglištva upravo kao jedan problem dislokacije, gdje se osobe miču zbog nekih kataklizmičkih događaja, ekonomskih ili bilo kakvih, iz svojih normalnih sredina i stavljaju se jedno skroz nepoznato i strano okruženje. Mi smo prije dislokacija odradili par nekih VR sitnih stvari, odradili smo neke komercijalne poslove što se tiču VR-a, a kao nekakvi entuzijasti novih tehnologija smo se sa VR-om igrali dosta prije nego što smo se odlučili upustiti u nešto kao što je izrada ovog projekta. Tehnološki gledano, to je dosta su veći izazovi, ajmo reći, u radu VR-u zbog toga što se radi o real-time renderingu. To znači da se ništa ne može prije izrendati i onda prikazivati, nego se sve renderira, stvara u trenutku kada to gledatelj i doživljava i gleda. I naravno, s druge strane, imamo nedostatak alata režijskih koje imamo u klasičnoj animaciji, jer vi ovdje ne možete raditi planove, ne možete raditi rezove kao što to radite u klasičnoj animaciji, već naš pristup VR-u je bio više performativan, više kao, ajmo reći, kazališni komad ili nekakvi performans u kojem ste vi navođeni sa akcijom gdje trebate gledati, što trebate raditi. Treba vam iznimno jako računalo, potreba vam je nekakvo VR sučelje, znači headset. U ovom trenutku Oculus ili HTC Vive su najrasprostranjeniji i to je to. Eto, malo nekako avantiristiškog duha da se ispitaju ti neki novi svjetovi. A tu smo naišli na mali problem zato što smo naše VR iskustvo napravili točno kada je proglašena pandemija. I to je naravno uzrokovalo jedan mali zastoj u samome festivalskom životu filma. Htjeli smo izbjeći, s obzirom da se radi o VR iskustvu, online prikazivanje na festivalima, mada su bile opcije za 360 videa, ali željeli smo zbilja da nekakvu stvarnu premijeru imamo u njegovom punom sjaju, a to je kad gledate sa VR naočalama, tako da smo čekali Otava Film Festival, na kojem smo dobili nažalost, tu smo se nadali da će pandemija već do tada završiti, ali kako nije, jednostavno više nismo mogli čekati, tako da je premijera bila u Otavi. Čekali smo da se stvari ponovo pokrenu. Animafest je tu svakako fantastična svjetlo u svemu tome, jer oni ni jedan put nisu imali online verziju festivala, tako da tu smo nastavili svoj festivalski put. Poslije toga Annecy,
koji je također imao svoju uživo varijantu i dalje gledamo što će se desiti u budućnosti njegovog festivalskog života. Pa mi već radimo na kratko animiranom filmu baziranom na knjizi U malo je ušao đava od Tisije Kljaković-Brajić. Također, naše VR iskustvo pretačemo u klasičan 3D animirani film i pripremamo jedan iznimno uzbudljiv projekt za nas, a to je dugometražni animirani film u suradnji sa Pedrom Riverom i Dave Cooperom. Nakon ovogodišnjeg Anima Festa idemo u susret ovogodišnjoj reviji hrvatskog filmskog stvaralaštva i animiranim filmovima u konkurenciji. Uz Pulski filmski festival, koji svakog ljeta okuplja filmske profesionalce, revija hrvatskog filmskog stvaralaštva najstarija je filmska manifestacija natjecateljskog karaktera u Hrvatskoj. Ove jeseni stiže do svoga 53. izdanja. Na njoj se prikazuju i vrednuju novi igrani, dokumentarni, eksperimentalni i animirani filmovi. Prema riječima organizatora Hrvatskog filmskog saveza, posrijedi je završna godišnja priredba neprofesijskog filmskog stvaralaštva u Hrvatskoj. Revija se svake godine održava u drugom hrvatskom gradu, ali je prošle godine iznimno održana isključivo na mreži zbog protuepidemijskih mjera. Ove pa godine organizatori spajaju održavanje u kinoprostoru i na mreži, pri čemu je domaćin revije od 26. do 28. studenoga Požega. Osim autorica i autora, revija okuplja filmske teoretičare, predstavnike filmskih klubova te sve filmoljupce koji prate neprofesijski dio hrvatske kinematografije. Njihov je skup prigoda i za detektiranje novih trendova, autorskih imena i umjetničkih stremljenja. Tako je revija već godinama središnje mjesto hrvatskog filmskog amaterizma, a dosad je uz projekcije aktualne godišnje proizvodnje filma predstavljala i autorske retrospektive, zatim programe ranije nagrađivanih autora te filmske tribine. Uz Hrvatski filmski savez ovogodišnju je organizator Požeška udruga GFR Film Video, koja među ostalim svake godine priređuje i Hrvatski festival jednominutnih filmova. Ove jeseni za reviju hrvatskog filmskog stvaralaštva prijavljeno 157 filmova. U program je uvršteno njih 28, po rodovima 11 igranih, 3 eksperimentalna, te po 7 dokumentarnih i animiranih filmova. Animirana ostvarenja predvodi rad nedavno nagrađen na danima hrvatskog filma kao najbolji animirani film. To je Nigdar ni bilo, hrvatskom naivom nadahnuta priča o starici i psu, čija je autorica Mateja Štefinščak s Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu. Na recentnim danima hrvatskog filma također je prikazan rad Human o malom izvanzemaljcu koji otkriva tajne ljudskosti. I njegova redateljica Karla Skok stiže s Akademije likovnih umjetnosti, čija produkcija ove godine dominira na reviji upravo kada je riječ o animiranom filmu. Abstraktnijom vizualizacijom poslužila se Lucija Oroz u svom radu 45 sekunda, dok Morana Bunić predstavlja film Kleitro, realiziran tehnikom stop animacije. Iza njegova se naslova na grčkom jeziku kriju zavrzlame središnjeg junaka oko jednog zatvaranja. Kula u režiji Sunčane Brkulj, metaforička je interpretacija kule babilonske s mnoštvom detalja i poveznica prošlosti i sadašnjosti. Tradicionalno animirana Mačja posla Stella Hartman duhovita su posveta crtanim filmovima s mačjim likovima u središtu. Na posljedku, stripovski ugođena katarza samostalnog autora Noe Pisačića vodi nas na košarkaški teren na kojem se zbiva puno više od jedne sportske igre.
O nagradama na reviji odlučuje stručni ocjenjivački sud, koji ovog studenog čine filmski montažer i kritičar Slaven Zečević, animator i redatelj Simon Bogojević Narat, redateljica i producentica Sanja Šalanović, snimatelj i redatelj Boris Poljak, te redatelj i montažer Damir Čučić. Na reviji se također dodjeljuje i nagrada prema glasovima publike. Na prošlogodišnjoj 52. reviji Hrvatskog filmskog stvaralaštva nagradu publike osvojio jedan animirani film. To je političko-obiteljska satira Zrakoplovne snage protiv JFK-a. Redatelj je Sandro Tot. Uz film prošle godine ovjenčan nagradom publike na reviji Hrvatskog filmskog stvaralaštva, naši su gosti njezini sudionici. To su redateljica Dorotea Radušić i redatelj Sandro Tot. Dobro nam došli u Animatik. Dorotea. Hvala lijepo, drago mi je biti ovdje. Hvala vam. Sandro također. Hvala, dobro večer. Evo, prošlo je koliko godinu dana od nagrade publike na tada online reviji, Sandro. Je. I iskreno, ono, sretan sam što sam dobio tu nagradu i zahvaljujem se svakom koji je glasao, ono, dao glas meni, vidio ono, nešto u filmu, i jako sam sretan što sam dobio nagradu. Najiskrenije čestitke, jer iskreno rečeno nagrada publike uvijek ima posebnu važnost. Nekako je i povijesna revija bila, s obzirom da se prvi put u 52 godine svoga održavanja premjestila na mrežu. Kako je to izgledalo za vas, sudionike? Pa mislim, ja sam se nekako veselio da gdje je trebalo zapravo biti u Buzetu, da i tamo bude, ali međutim kako se premjestila stvar, mislim, super je što je sve bilo organizirano, da vi vidite, znači, ono, sve filmove na ono popisu i da su svi bili otvoreni, znači, publici, i da još više nekako što se iskreno meni sviđa, ta nekakva povećava ta inkluzivnost, da što više ljudi može vidjeti te filmove, znači pristupiti njima, što bi bilo super da se i naredno, recimo, radi bez obzira da li mogu ljudi glasat ili ne. Pa mislim da je Sandra jako puno pandemija promijenila u tom tehničkom smislu. Vjerojatno će se i sve ostale revije nekako hibridno održavati ili barem će postojati mogućnost gledanja online. Kako ste se osobno odlučili na prijavu? Je li to bilo prvi put da se prijavljujete na reviju ili ste i ranije sudjelovali? Ne mogu se sjetiti, mislim da sam jedan spot prijavljivao ranije, ali u ovom slučaju sam, mislim, radio se o jednom passion projektu, ne, projektu kojeg je jako, recimo, sam dugo radio i stvarno ono je jednoj temi koja je meni jako bliska, i htio sam naravno da što više ljudi to vidi, što da kažem. Kao i pravom redatelju. Film je poprilično zabavan, rekao bih, neobičan. Kako ste se nadahnuli ovom zgodom vezanom uz JFK-a, odnosno američkog predsjednika s početkom 60. godina? Je li riječ o istinitom događaju? Je. Znači, ono što čujete u filmu je baš njegov dijalog njega, jer je on također potajno snimao sve razgovore u ovalnom uredu. Znači, nije Nixon prvi, jer Nixon je pao zbog toga, ali nije. Ali ja sam oduvijek zapravo bio zainteresiran i za to razdoblje i za Napoleonovsko razdoblje. I htio sam zapravo već nekako vrijeme duže raditi film na takvu temu, što je, recimo, zanimljivo što ste spomenuli, znači to kako se mijenja način na koji se pristupa, znači, festivalima. Na isti način je zanimljivo što, recimo, sve više profesora i nastavnika, ne samo iz Hrvatske, već i čitavog svijeta, stavlja svoj sadržaj na YouTube, na primjer. I tako sam ja pratio nekoliko nastavnika koji su, recimo, pričali na način na koji oni istražuju svoju tematiku i na način na koji pišu. I to je meni omogućilo vidjeti kako bi ja mogao, znači, to prenijeti, taj način istraživanja, na animirani film, točnije na diplomski rad u ovome slučaju. Dvojili ste se između Napoleona i Johna Kennedy-a. Što je prevagnulo prema Kennedy-u? Prevagnulo je što sam stvarno htio, znači, uzeti nekakav originalan, znači, primarni izvor i na to dodati, znači, nekakvu animaciju. Recimo, ako mogu pitati, da li vi igrate video igre?
Bez... Nekad davno nisam više u formi, što bih rekao. E, ali recimo što je zanimljivo, ono, imate u glavi nekada se sjećate, aha, izgledalo nevjerovatno i sve to. I onda dok se vratite, onak, pa ne izgleda baš tak najbolje. Pa sam imao, znači, zašto ne bi uzeo tako nešto? Znači, u animaciji gdje recimo zbog stilizacije fali ta nekakva to dimenzionalnost stvarnosti na kojoj bi ljudi tako mogli znači isto priključiti se znači na drugačiji način interpretirati povijesni događaj. I to je recimo bila nekakva glavna stvar oko toga da se znači proba u potpunosti rekreirati recimo taj razgovor koji je bio u Uvalnom uredu, koji je znači ono, remake from the ground up napravljen znači prema fotografijama iz tog razdoblja i to je to. Bravo, Sandro, osvojili ste publiku, to je najvažnije. Tako je. Doroteja, vi ste također sudjelovali na prošlogodišnjoj reviji. Jeste bili razočarani što nećete krenuti u Buzet? Naravno. To mi je u biti bilo prvo javno prikazivanje filma, tako da sam bila dosta uzbuđena oko toga. Holc Mariju ćemo vidjeti pri završetku razgovora. Uh-huh. Vi ste se nadahnuli jednom drugčijom situacijom. Tako je, dosta drugačijem. U biti je neka početna točka nekog interesa mog bila glazba. Dakle, film je snimljen prema pjesmi od etno grupe Cinkuši i u biti tekst koji narator priča kroz film je liriks pjesme. Baba. Razgovaramo uvijek u animatiku o profesijskom filmu, neprofesijskom filmu. Vi ste na Akademiji likovnih umjetnosti. Danas, sutra ćete postati i profesionalna redateljica. Što za vas znače ovakvi nastupi, odnosno sudjelovanje na reviji Hrvatskog filmskog stvaralaštva? Pa naravno, vjerujem da i svakom redatelju to znači puno. Dakle, da se taj film vidi i da ga vidi velik broj ljudi, da se o njemu priča i da eventualno dobiš neki input nakon što je film pogledan. Tako da definitivno mi puno znači, pogotovo ova revija u smislu da na neki način potiče mlade autore i zaljubljenike u film koji nisu profesionalci da prijave svoj film. Mislim je to velika stvar i da je dosta poticajno u biti vidjeti svoj rad. Tako. Vi ste jako mladi, međutim iza vas je puno godina rada što se tiče animiranog filma. Kada ste počeli prikazivati ili prijavljivati svoje radove za javne projekcije? Ovo pretpostavljam nije bilo prvi put. Jest. Ovo je bilo prvi put. Ja sam u biti... Školske revije, godišnje revije mladih, djece? Ne, ja sam u biti završila preddiplomski studij na novim medijima. Praktički, jer pošto su ta dva studija zajedno povezana, tako da sam ja prve tri godine preddiplomski završila novi mediji i onda sam diplomski tek upisala animaciju, iako me animirani film i prije novih medija zanima, ali nisam imala naprosto neki gotovi materijal, više neke stotinjak nekih malih vježbica koje nisu za prijave. A su vam sigurno puno značile u vašem radu, strukturiranju, priča, tehnika. Kako ste se baš odlučili za ovu animacijsku tehniku? U biti, to mi je, inspiracija su mi bili naivni hrvatski slikari. Dakle, htjela sam postići tu nekakvu atmosferu i Zagorja i tih brdašca i onda sam inspiraciju našla u tim naivnim umjetnicima i također gledala sam ovaj Borekov animirani film Bečarac, koji je u biti u sličnoj tehnici napravljen, tako da mi je razriješio neke moje dileme kako ću točno tehnički riješiti neke stvari, samo što je on, ja sam u biti svoj film smjestila u drugo područje Hrvatske. Ali ste imali izvrsno nadahnuće, da. Možda i najbolje. Da. Sandro, imate li vi možda uzore kada je posrijedi animirani film ili sve ono što radite kao autor? Pa nekako mi se sviđa iskreno Bob Gottfried dosta. On ima taj nekakav tongue and cheek mentalitet što se tiče nekakve izrade filmova koji mi jako onak domišlja. To je još jedna super stvar što on isto miješa dosta nekakve medije recimo u svojim filmovima, tako da svaka scena ima nekakav drugačiji štih i nekakvu drugačiju poantu zbog čega onak film ispadne jako bogat bez obzira što je koristio jako limitiranu animaciju. Također dolazite s Akademije. Međutim, vi ste već sad u položaju da podučavate druge, jel tako? Vi ste i profesor likovnog odgoja. Tako je. Što je teže, biti podučavan ili podučavati?
Mislim, jedno drugo znači zahtjeva nekakvu svoju disciplinu i tako. Što se meni sviđa što, ja bih rekao, po kurikulumu i po planu programu nastave imam dosta slobode gdje mogu znači odgojno probati utjecati na svoje učenike i pokazati im nekakve nove stvari, pogotovo zato što se pa meni sviđa je to što ima dosta znači novomedijskih pokušaja, znači da se novi mediji pokušaju u škole donijeti kako bi nekak podučavali učenike, ne? Koliko se likovni odgoj promijenio iz vremena kada ste vi bili učenik do sada kada ste profesor? Pa rekao bi to, znači pokušaj nekakve, znači ja bih rekao pokušaj veće nekakve inkluzivnosti dosta prema učenicima, da oni sebe sve više izražavaju koje i tada i tog bilo, ali znači da se povećava spektar na način na koji se oni mogu izraziti, ne, i sa različitim radionicama i sa, kažem, ono da se recimo aplikacije na mobitelima pokušaju na neki način uvrstiti u nastavu i tako doprinijeti samo izražavanju, što je super. U kojoj školi radite? Trenutno radim kao zamjena u osnovnoj školi u Novoj Rači i pokušavam još naći trenutno, znači još dodatno iz razloga, zato što ako sada znači mogu reći, što recimo ja mogu recimo samo kao zamjena raditi u osnovnoj školi, a ne punopravno iz razloga zato što naš odsjek animiranog filma i novih medija nije uvršten u pravilnik struka koji mogu podučavati u osnovnoj školi, što je po meni šteta. Bez obzira što ste sa Akademije likovnih umjetnosti. Tako je, da. Bez obzira zbog toga. I što je malo šteta i nekako kontradiktorno iz razloga zato što recimo sada o novom planu i programu, to jest izvedenom znači, planu za likovnu kulturu, se sve više znači novo medijskog sadržaja pokušava uvrstiti, rekao bi čak i četvrtina, ako se dobro sjećam čitavog programa, to sadrži. Što je opet šteta da ljudi koji su diplomirali, koji imaju strašno puno znanja, ne mogu tome doprinijeti. Nadam se da će vas nadležni čuti. Hvala, Sandro. Kamo nakon diplome, Dorotea? E pa, to još nisam sigurna. Trenutno, mislim, voljela bi se baviti u biti autorskim filmom. To mi je neka najveća želja, ali vidjet ćemo jel će mogućnosti to dopustiti. Vrlo vjerojatno će se raditi u nekoj kombinaciji nečeg komercijalnog i artističkog. A koje su to mogućnosti? Evo, danas, sutra sa diplomom želite naravno izaći na tržište. Kakvi bi to bili radni uvjeti u kojima bi stvarno imali i određenu sigurnost što se tiče vaše profesije? Pa evo, imala sam priliku biti raditi u jednom studiju, Recircle. To je studio koji surađuje sa HRT-om. Radili smo tu animiranu seriju za djecu, Miša i Robin. Koja je odlično prošla i prolazi na različitim programima. Da, to mi je bilo prilično ono, zabavno, drago iskustvo i puno sam toga naučila. Tako da mi se taj projekt jako dopao. Na primjer, sad stvari u tome što je profesija takva da to ide sa projektima. Dakle, kada projekt postoji, onda radiš na njemu i onda u biti čekaš novi projekt. A koliko vas je na godini, Dorotea? Nas je osmero. Osmero. Osmero, da. Manje više pretpostavljam da svi imaju istu želju nakon diplome sami sebe realizirati i kao autorice i autori. Da. Kakav tip danas sutra umjetničkog animiranog filma kao samostalnog projekta želite ostvariti? Je li nešto na tragu filma Holtz Maria ili biste se okrenuli možda nekim drugim tehnikama, drugim sadržajima, temama? Pa, u biti volim istraživati različite tehnike. Tako da sam za sad svaki projekt koji sam radila birala novu tehniku. Sljedeći projekt je u biti diplomski film, završni, kojeg ću isto kombinirat ću nekoliko tehnika. Jedna od njih će biti ova digitalna cut-out animacija, vjerojatno stop animacija i možda ću se poigrat ću se u biti malo sa pikselacijom. Zvuči jako ambiciozno. Da. Gotovo sve tehnike su tu. Da. Sandro, vaš sljedeći projekt nakon JFK-a? Pa nedavno sam napravio nekakav kratki dokumentarni film o
Franji Jelačiću, da je stati od Josipa Jelačića, i to je isto kombinacija, znači, animiranog i igranog filma. To dakle, zanimaju vas obitelji poznatih ličnosti? Pa, recimo, i to ima nešto u tome, ali jako mi je zanimljivo, recimo, uči recimo manje poznate detalje nekakvih slavnih povijesnih razdoblja, zato što na kraju krajeva problem je u tome više zato što su te poznati obitelji bolje dokumentirani nego ono the downtrodden ili ti svi ostali. Pa nažalost na taj način pokušavam zapravo popularizirati ove slabije isto istraživane dijelove koliko mogu. To znači da za svaki svoj projekt morate napraviti dobar istraživački rad. Pa koliko se može pronaći, da, jer mislim internet je ono super stvar, ali opet dosta slabo recimo njemu materijala ima, tako da sam se morao snaći sa čim je bilo. Jeste li možda nadahnuli svoje učenike u osnovnoj školi da krenu vašim stopama, da pokušaju animirati? Kad su to spomenuli, recimo, to je bilo, njima je to super, recimo, tako sam napravio. Jednom prilikom je bila godišnjica, bila je 10. godišnjica Napoleonove smrti i onda sam od Jacques-Louis Davida napravio analizu one njegove poznate slike gdje ovako drži u svom uredu ovaj ruku unutar. I onda sam objašnjavao zašto na taj način je pozirao i sve to. I još sam naravno dodao šale i gluposti, onako nekakve mimove koje mi se sviđaju. Super! Odlično. Dakle, uvijek je bitno imati dobrog profesora, odnosno profesorica. Da, jako je. Stvarno je, iznenadio sam se koliko znači osobnost doprinosi tome poslu, koliko može pomoći. Želim sve najbolje vama i vašim učenicima. Doroteja, vama želim uspješnu diplomu i danas sutra kad se ponovno vidimo kao i Sandro na HRT-u, da nas evo ugodno iznenadite sa svojim novim radovima. Hvala vam najljepša na razgovoru, puno uspjeha. A poštovani gledatelji, pogledajmo sada i rad naše današnje gošće, Doroteje Radušić. To je, kao što ste čuli, film Holc Marija, temeljen na jednoj staroj narodnoj izreci, aktualnoj i dan danas. Poštovani gledatelji, uz filmove iz Hrvatske i svijeta stigli smo do završetka još jednog animatika. Sljedeći vas čeka točno za 2 tjedna u istom terminu na 3. programu Hrvatske televizije. Doviđenja!